Osuđeni i odbjegli šef Budanske kriminalne grupe Svetozar Marović po vladinom prijedlogu zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću neće morati da objasni odakle mu 3 miliona 800 hiljada dolara na tajnom švajcarskom računu, saopštio je Mans. Iz ove NVO navode da prema prijedlogu zakona, ako funkcioner sakrije više milionsku imovinu i ona bude pronađena, država je ne može oduzeti osim ako ima dokaze da je izvršeno tačno određeno krivično djelo. Koliko još tajnih računa u Švajcarskoj čeka da u Crnoj Gori konačno bude političke volje da vratimo taj novac u državni budžet, pitaju iz Vansa. Vladin prijedlog takozvanog antimafija zakona nedavno je vraćen iz skupštinske procedure na doradu.